Promenljivo oblačno vreme danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 4 stepena, tokom dana do 12. Jugozapadni slab vetar duva brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1014 milibara. Sutra u našem gradu oblačno vreme sa kišom. Jutarnja temperatura biće 7, najviša dnevna do 13 stepeni. Severozapadni slab vetar duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1001 milibar. Promenljivo oblačno i oblačno vreme smenjivaće se u narednih 5 dana u Novom Sadu, u sredu i četvrtak nas očekuje kiša, a u subotu nešto više sunčanih intervala. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od minus 1 do 7 stepeni, a najviše dnevno 3 stepena u subotu do 13 u sredu. Očekivana biometeorološka situacija izazivaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba, pa im se savetuje oprez. Glavobolja i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije.